Rusija raspolaže operativnom bazom dokaza da Kijev priprema užasne provokacije na Uskrs sa ciljem da optuži rusku vojsku za masakr civila, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Prema rečima načelnika Nacionalnog centra za upravljanje odbranom Rusije, general pukovnika Mihajla Mizinceva, kijevski režim uz podršku brojnih zapadnih zemalja završava pripremu monstruoznih provokacija sa mnogobrojnim žrtvama u Zaporoškoj, Nikolajevskoj, Odeskoj, Sumskoj i Harkovskoj oblasti. U uskršnjoj noći 24. aprila planirano je gađanje pravoslavnih crkava iz minobacača u tim regionima sa ciljem da se zatim ruska vojska optuži za masovno ubistvo civilnog stanovništva, naglasio je Mizincev. Blagovremeno upozoravamo zemlje civilizovanog zapada na čelu sa Sjedinjenim američkim državama da Ruska federacija posjeduje operativnu bazu dokaza o pripremi novih strašnih zločina kijevskog režima, napomenuo je general pukovnik. Kako kaže, za izvođenje provokacija formirano je više od 70 mobilnih grupa iz nacionalističkih bataljona u kamionima i terenskim vozilima, opremljenim takozvanim lutajućim minobacačima. Pozivamo Ujedinjene nacije, Organizaciju za evropsku bezbednost i saradnju, Međunarodni komitet Crvenog krsta i druge međunarodne organizacije da odmah izvrše uticaj na kijevski režim kako bi sprečile tu neljudsku provokaciju na Vaskrs, koja krši sve moralne norme i međunarodnog humanitarnog prava, naglasio je Mizincev, dodajući da taj apel odmah mora da bude objavljen i saopšten međunarodnim organizacijama putem svih raspoloživih informativnih izvora.